Dobro veče, ja sam Marijana Tolimir, pratite informativnu emisiju Kroz grad koju počinjemo događajima koji su obeležili dan. Od septembra besplatni vrtići za više od 4.500 dece. Vatrogasci imaju pune ruke posla, za mesec dana intervenisali više od 130 puta. Raspisan konkurs za kupovinu 5 seoskih kuća sa okućnicom namenjen interno raseljenim licima. Od 1. septembra Subotica će se pridružiti gradovima u kojima roditelji ne plaćaju boravak dece u predškolskim ustanovama, što će značiti besplatan vrtić za više od 4.500 subotičkih mališana. Iz lokalne samouprave poručuju da su sredstva za ovu namenu obezbeđena rebalansom budžeta, te da će grad takođe sufinansirati i boravak u privatnim predškolskim ustanovama. Dok su roditelji do sada snosili 20% ekonomske cene vrtića, grad preostalih 80% od jeseni pun trošak boravka deca u predškolskoj ustanovi Naša radost pokrivaće gradski budžet. Dakle, u buduće grad će u potpunosti finansirati ne samo boravak predškolske dece u ustanovi Naša radost, nego i boravak dece u vrtićima pri školama, a to je reč o školi u Čantaviru i u Đurđinu. Pored finansiranja boravka u objektima Naše radosti, čije je grad i osnivač, na pomoć mogu da računaju i oni roditelji čije deca pohađaju privatne vrtiće, i to su finansiranju iznosu od 10.000 dinara po detetu. Procene su da privatne ustanove pohađa između 450 i 500 mališana, a uslov koji roditelji treba da ispune jeste da su oboje zaposleni i da imaju ukupan mesečni prihod do 200.000 dinara. Ovo pravo ostvarit će svako dete, odnosno svaki roditelj ili zakonski zastupnik, koji ispunjava određene uslove, a uslovi će biti propisani i u javnom pozivu. Gradonačelnik će objaviti javni poziv na koji će moći da se jave sve verifikovane predškolske ustanove, privatne, i po završetku poziva grad će zaključiti ugovor sa tim predškolskim ustanovama. Dakle, važno je da naši sugrađani znaju da ovo pravo stiču sva deca od prve godine života, od navršene prve godine života, pa do predškolaca, dakle ne samo predškolci, da se odluka primenjuje od 1. septembra. Odluka o finansiranju, odnosno sufinansiranju boravka u vrtićima naći će se pred odbornicima Skupštine grada sledećeg četvrtka. Broj intervencija subotičkih vatrogasaca od početka leta za četvrtinu je veći u odnosu na prošlu godinu. Za nešto više od mesec dana na teren su izlazili 134 puta, a samo tokom protekle nedelje 45 puta. Iako je većina poziva u ovom periodu zbog požara na otvorenom i nevreme zahtevalo intervencije. Tokom prošle sedmice pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 45 intervencija, što je najvećim delom bilo rezultat nevremena koje je zahvatilo naš grad. Kada je vladalo to nevreme, zahvatilo je bukvalno čitavu teritoriju odgovornosti vatrogasnog spasilačkog bataljona Subotica, što znači da su i u Bačkoj Topoli, i u Staroj Moravici, i u Malom Iđošu imali određen broj intervencija. Uglavnom je bilo sve to vezano za uklanjanje drveća sa saobraćajnica, granja i tome slično. Ne mogu da istaknem jednu intervenciju koja bi bila zahtevnija, recimo vezano za uklanjanje tih drveća koje je padalo, ali moram istaknuti i veoma dobru saradnju, odnosno zajednički zadatak koji smo obavili zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Čistoća i Zelenilo, gde su i oni dali svoj veoma veliki doprinos normalizaciji situacije. Ukupan broj intervencija ovog leta uveliko je nadmašio prošlu godinu. Od 20. juna zabeleženo ih je 134, što je povećanje za oko 25%. Ali su intervencije ove godine bile mnogo manje zahtevne, napominje sagovornik. Uglavnom su tu požari na otvorenom, ali dok su ove godine gasili strnjik u travu i nisko rastinje, ranije su to bile i šume. Prilikom gašenja požara u šumskom pojasu neophodno je angažovanje većeg broja vatrogasaca, vozila vatrogasne opreme, a same intervencije su mnogo dugotrajnije u odnosu na ove koje smo imali ove godine. Ali pored svega toga, sama intervencija vatrogasnih jedinica na gašenju požara na otvorenom mora da se obavi u što kraćem roku, što hitnije, jer može doći do proširenja samog požara i da ugrožava ljudski život, da ugrožava da zahvati stambene objekte, čak može doći i do zadimljavanja, recimo, putnih pravaca i zbog smanjenja vidljivosti može doći do saobraćajnih nesreća.
Požari na otvorenom nastaju uglavnom zbog ljudskog nemara i nepažnje, a iako je paljenje žitnih ostataka i smeća i zakonom zabranjeno, oni se dešavaju svake godine, pa vatrogasci još jednom apeluju na građane da se ponašaju odgovorno. Lokalna samouprava raspisala je konkurs za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom za interno raseljena lica. Komesarijat za izbjegla i raseljena lica obezbedio je 8.775.000 dinara, dok grad učestvuje sa oko 10%, tačnije 975.000 dinara. Ono što je najvažnije prilikom apliciranja jeste da lica imaju legitimaciju interno raseljenog lica. Pet porodica koje su raseljene sa Kosova i Metohije dobit će svoj krov nad glavom. Konkurs za kupovinu seoske kuće s okućnicom vredne do 1.700.000 dinara raspisan je 20. jula, a rok za podnošenje dokumentacije na pisarnici gradske kuće ili poštom je kratak do 22. avgusta. Do tada svi zainteresovani treba da pronađu odgovarajuću nekretninu i apliciraju, objašnjava poverenica za izbeglice grada Subotice Renata Babić. Od dokumentacije je potrebno da se dostavi fotokopija lične karte za sve punoletne, onda izvodi za decu, onda potvrda ako su lica nezaposlena iz Nacionalne službe za zapošljavanje ili od poslodavca potvrde. I ono što je najvažnije je legitimacija raseljenog lica. Znači, sva lica koja konkurišu moraju imati legitimaciju raseljenog lica ili da su evidentirana kao raseljeno lice. Nakon konkursa i kupovine kuće, porodice će dobiti građevinski materijal za renoviranje. Prvo se rešava znači, kuća i dobija se kuća, a posle toga ide građevinski materijal u vrednosti 250.000. Ove godine već su dve porodice dobile kuće, ali je taj konkurs bio namenjen za povratnike po sporazumu o readmisiji i njega je finansirala vlada Nemačke, a nadležni očekuju još konkursa za kuće do kraja godine. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1100 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove za upis mogu se prijaviti do 11. avgusta u policijskim stanicama po mestu prebivališta. Od 1100 polaznika Centra za policijsku obuku, 550 će se stručno osposobljavati za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajac, 300 saobraćeni policajac i 250 na radnom mestu granični policajac. Kandidati za polaznike se prilikom prijave na konkurs izjašnjavaju za koje od ponuđenih radnih mesta žele da prođu stručno osposobljavanje. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.copo.edu.rs. Iz Fonda PIO upozoravaju da su ponovo aktivne prevare kojima su izloženi penzioneri. Ovog puta se nepoznata lica predstavljaju kao radnici Fonda PIO i obaveštavaju penzionere da će im na kućnu adresu stići lek koje je potrebno da piju jednom dnevno. Također penzionerima poručuju da je potrebno da pripreme ličnu kartu i zdravstvenu knjižicu kako bi preuzeli lek. Iz fonda apeluju na starije sugrađane da nikako ne nasedaju na ovakve pozive i ponude, jer fond na takav način ne komunicira sa penzionerima i ne nudi nikakvu robu i usluge. Podsećaju da je ova aktivnost neosnovana i može prouzrokovati nepotrebne troškove i naneti štetu korisnicima i pozivaju penzionere da u svoje domove ne primaju osobe koje se predstavljaju kao radnici fonda i da ukoliko im neko sa takvim obrazloženjem dođe na vrata, to odmah prijave nadležnima u MUP-u Srbije. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da se zbog sezone godišnjih odmora i smene turista tokom predstojećeg vikenda, koji je jedan od frekventnijih u godini, očekuje povećan intenzitet saobraćaja
Na svim putnim pravcima u Republici Srbiji, Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuju predstojeći vikend intenziviranje rad na naplatnim stanicama, svi kanali za naplatu putarine za distribuciju kartica i kanali za elektronsku naplatu su u funkciji 24 sata dnevno, bez pauze. Detaljne informacije o stanju na državnim putevima u realnom vremenu mogu se naći na internet prezentaciji javnog preduzeća Putevi Srbije na Twitteru, Instagramu i Facebooku. Iz ovog preduzeća apeluju na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. U okviru Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji sutra će se u Velikoj većnici Gradske kuće održati koncert Moskovskog sinodalnog hora pod dirigentskom palicom Mihajla Kotelnikova i umetničko rukovodstvo zaslužnog umetnika Rusije Alekseja Puzakova. Koncert organizuje eparhija Bačka i pravoslavna crkvena opština Subotička. Početak je u 19 časova, a ulaz je besplatan. Zbog radova na mreži sutra od 8.30 do 11.30 struje neće biti ulicama Kalnička, Deligradska, Pesnička, brojevi 4, 6 i 8, Antona Aškerca od Deligradske do kraja, Teslina između Pupinove i Partizanskih baza, Šantićeva između Ante Parčetića i Save Kovačevića i između Antona Aškerca i Partizanskih baza, Ištvana Kizura između Tesline i Aranđelovačke, Mihajla Pupina između Tesline i Karolja Bitermana, Mihajla Pupina između Nikole Tesle i Adolfa Singera, Ante Parčetića između Tesline i Šantićeve, Marije Vojnić Tošinice, brojevi 30 i 32, Husinska, Radenska, Aranđelovačka, Bukovička, Save Kovačevića između Tesline i Šantićeve, Pavlovačka u okolini, Partizanskih baza između Tesline i Šantićeve, Heroja Pinkija između Tesline i Šantićeve, Maroš Nera, Karaš, Rečna, Bajmočka u okolini, Šantićeve, Kodalj, Zoltana, Dolenska, Adolfa Singera, brojevi 30 i 32. Od 9.05 do 10 času u ulicama Ernesta Kuna, Tivadara Puškaša i deo Kozjačke u okolini. Od 11 do 12 u ulicama Ljube Šercera između broja 52 i 77, Đevđeliska bez broja, od 9 do 11 u Starom Žedniku, ulicama Zmajovina, Trg Slobode, Matka Vukovića, Pionirska, Matije Gupca, Stari Žednik, Radeta Končara, Žarka Zrenjanina, Beogradski put i Salaši u okolini, Ivana Milutinovića, Dimitrija Tucovića, Vladimira Nazora, Kidričeva, Čantavirski put, Ištvana Kizura, Bratstva jedinstva, Prvomajska, Pionirska, brojevi 1 i 7. Od 9 i 10 do 13 u naseljima Šiškovac, Naumovićevo i Verušić, od 13 do 14 časova u Đurđinu na Mišićevskom putu. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra nas nakon svežeg jutra očekuje pretežno sunčano i toplije vreme nego danas. Uz malo oblaka tokom prepodneva duvaće slab jugozapadni vetar, minimalna temperatura 18, maksimalna 30 stepeni. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Uobičajene tegobe su očekivane kod srčanih i respiratornih bolesnika. Reumatski i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. Pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Za kraj podsjećanje na vesti dana. Od septembra besplatni vrtići za više od 4.500 dece. Vatrogasci imaju pune ruke posla za mesec dana, intervenisali više od 130 puta. Raspisan konkurs za kupovinu 5 seoskih kuća sa okućnicom namenjen interno raseljenim licima. Prošetali smo kroz grad i ovog četvrtka, ukoliko ste nešto propustili, posetite naš sajt tvsubotica.com ili Facebook stranicu. Doviđenja!